Poznato je da se ugovori o privatizaciji ne poštuju, a konkretno nepoštivanje, bar kada su u pitanju porezi, istražila je Federalna porezna uprava. U periodu od 15. marta do 15. aprila ove godine kontrolisala je 165 pravnih subjekata zbog neizmirenih obaveza po osnovu poreza i doprinosa, a koje su preuzete u ugovorima o privatizaciji. Utvrđene su dodatne obaveze u ukupnom iznosu od skoro 52 miliona i 400 hiljada maraka. Na osnovu zaključka vlade, Porezna uprava izvršila je kontrolu 165 pravnih subjekata. Utvrđeno je da privatizirana preduzeća po osnovu isplaćenih i neisplaćenih plaća do 15. marta ove godine nisu izmirila obaveze po osnovu poreza, plaća i pripadajućih zateznih kamata u iznosu od više od 95 miliona maraka. Ovaj dug koji se spominje u iznosu od 25 miliona maraka, dakle, to je dug koji se faktički sublimira, odnosno dug kojeg su zatekli i preuzeli kupci privatiziranih preduzeća. Dug se faktički povećao, obzirom da su inspektori Poreske uprave utvrdili dodatne obaveze koje nisu bile iskazane u ugovorima prilikom privatizacije i potpisivanja ugovora sa nadležnim agencijama za privatizaciju. Iz Porezne uprave smo saznali da pojedini porezni obveznici imaju dugove u iznosu od skoro 17 miliona maraka. Imena nisu htjeli reći. Takav izvještaj je detaljno dostavljen vladi federacije, o tome može vlada federacije, kada izvještaj bude na sjednici vlade, da iznosi takve podatke u javnosti. Porezna uprava izvršila je kontrolu i u segmentu poštivanja odredbi iz ugovora o privatizaciji. Kontrolom je utvrđeno da se broj radnika nije povećavao kako je bilo predviđeno, već smanjivao. Kontroliranih 165 privrednih preduzeća do 31. marta zaposlila su 11.000 radnika manje nego što im je bila obaveza.